Plutoni visi sa servika, slede vesti na srpskom, pred mikrofonom Ljiljana Kulić. Danas će u 10 časova i 30 minuta zajednički zasedati vladini saveti za ekonomsku i socijalnu politiku. Predsedavaće premijer Aleksis Cipras, centralna pitanja biće dokapitalizacija banaka, kao i realizacija vladine politike u socijalnom sektoru. Istovremeno, danas pa do petka u Atini će se nalaziti delegacija kreditora koja će utvrditi da li vlada sprovodi već unapred utvrđene mere dogovorene u okviru ekonomskog sporazuma. Mere se odnose na krizna pitanja socijalnog osiguranja i poreskog sistema. Ministarstvo rada kategorično je demantovalo pisanje štampe o navodnom nametanju uplate od 100 evra u korist socijalnog osiguranja za fondove zaposlenih u privatnom sektoru. Francuski predsjednik François Hollande stiže u četvrtak u zvaničnu posetu Atini. U agendi njegove posete bit će pitanja o realizaciji kreditnog sporazuma i pitanja koja su i dalje otvorena. U pratnji francuskog predsjednika bit će brojna ministarska delegacija, poslovni ljudi kao i ličnosti iz oblasti kulture. Premijer Aleksis Cipras